Domaći i inostrani kupci su sve više zainteresovani za kupovinu nekretnina u srpskim banjama, navodi se u analizi specijalizovanog portala Četiri zida. Podaci Republičkog zavoda za statistiku ukazuju da su najposećenije banje u Srbiji u julu bile Vrnjačka banja, Soko banja, Banja Vrdnik, Lukovska banja i Banja Palić. Prosječna cena kvadrata stana u Vrnjačkoj banji jeste 1.800 evra, što predstavlja rast u odnosu na prvi kvartal ove godine kada je cena bila 1.760 evra. Ministar unutrašnje i spoljne trgovine Tomislav Momirović rekao je da će akcija Najbolja cena omogućiti građanima da kupe više proizvoda za manje novca. Ova akcija omogućit će da i druge cene padaju, naveo je Momirović. Akcija traje do kraja oktobra, a proizvodi su označeni posebnom nalepnicom. U supermarketima je snižena cena 81 proizvoda, odnosno 700 artikala iz korpe osnovnih životnih namirnica. Javni dug Srbije na kraju jula ove godine iznosio je 38,22 milijarde evra, što je 50% bruto domaćeg proizvoda, objavilo je Ministarstvo financija. Na kraju juna javni dug je bio 38,18 milijardi evra. Javni dug Srbije je na kraju prošle godine bio 36,15 milijardi evra ili 52% bruto domaćeg proizvoda. Zvanični srednji kurs iznosi 117,04 dinara za 1 euro, što je neznatna promjena u odnosu na sredu, objavila je Narodna banka Srbije. Skoro 60% crnogorskih građana živi u domaćinstvima koja ne mogu da priušte 7 dana godišnjeg odmora van kuće, pokazala je anketa o dohotku i uslovima života u 2023. godini, koju je objavio Monstat. Sa druge strane, prema podacima iste ankete, najmanji procenat osoba, 11,3%, živi u domaćinstvima koja su izjavila da ne mogu priuštiti svaki drugi dan jelo sa mesom, piletinom, ribom. Podaci, kako prenosi portal Radio Televizije Crne Gore, pokazuju i da se 27,3% dece starosti od 0 do 17 godina nalazi u riziku od siromaštva.